Dobro večer, dobrodošli. Dok najviši funkcioneri u Bosni i Hercegovini spavaju produženi zimski san i kako je priznao državni parlamentarac Dragan Mektić, mlate praznu slamu. U ovoj zemlji nema ni najava masovne imunizacije protiv koronavirusa. Vakcina ima za svega 4% stanovništva. Premalo i prekasno za mnoge. A za postizanje kolektivnog imuniteta neophodno je vakcinisati oko 70% ljudi. Bosna i Hercegovina je od danas peta u svijetu po smrtnosti od posljedica koronavirusa, a svi dužnosnici peru ruke od odgovornosti što vakcine nisu nabavili na vrijeme. Svojom neodgovornošću i nesposobnošću vlasti su direktno ugrozile živote i zdravlje stanovništva, a večeras u presingu gostuje ugledni ljekar koji je u ime građana podnio krivičnu prijavu protiv državnih i entitetskih funkcionera zbog nenabavke vakcina. Doktor Bakir Nakaš je u studiju. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Šta je ovo, dragi doktore? Samo čujemo, ovdje umro ovaj, ovdje onaj. Kao u ratu. Evo, danas je preminuo moj školski drug, a prije 10 dana su mu umrli i otac i mati. Pa šta je ovo, dragi doktore? Pa definitivno nešto što nije normalno. Definitivno nešto što možda i ne liči na ono naše ratno stanje u kojem smo bili svi u takvoj situaciji da nismo znali da li ćemo danas izgubiti bližeg svog ili ćemo mi biti ti koji će odnijeti u neko groblje na Sarajevsko polje ili negdje gdje se moglo tad ukopati. Ovo što se danas dešava jeste posljedica jednog odnosa državnih organa i onih koji su bili odgovorni da unaprijed misle i razmišljaju o potrebama stanovništva Bosne i Hercegovine i pripreme se za situaciju da preveniraju ovakve brojeve koje mi danas imamo. Sigurno, ako imate veliki broj zaraženih, ako imate veliki broj hospitaliziranih, samim tim imat ćete i veliki broj umrlih. Je li vama ovo gore nego u ratu, kako mnogi ljudi evo, koji zovu i nas novinare, pitaju nas šta se dešava s vakcinama i mi ne znamo. Mi pitamo dalje. Pa vidite, situacija u ratu je bila takva da ste vi bili u jednom momentu iz potpunog mira dovedeni u situaciju da nemate vode, da nemate struje, da nemate uvjeta za život, da nemate hrane, da ne možete da se krećete. Međutim, imali ste opet neku unutrašnju komunikaciju među ljudima koji su se nadopunjavali jedni druge, jednostavno jedni drugima pomagali da takvu situaciju prevaziđu. Međutim, danas ova situacija, iako imamo danas i internet, iako danas imamo i televiziju, imamo i struju, električnu energiju, imamo vodu, imamo sve uvjete za život, mi nemamo uvjete za jednu socijalnu komunikaciju koja bi nam pomogla da puno lakše ovo prebrodimo. Kažu da je najgora osuda samica. Ako vas zatvore u samicu, ako ste prepušteni razmišljanju o sebi, o svemu što vam se desilo, o svemu što vam se može desiti, onda ćete biti u prilici da vam jako teško to pada. Mi smo danas u takvoj situaciji da većinom zbog ovog stanja smo izolovani i ne komuniciramo jedni s drugim. Da, u samici, dobro ste to rekli. Nisam naglasio u uvodu da ste ljekar u penziji. Namjerno. Zato što ste aktivniji od mnogih studenata. Zapravo, pa evo i angažirali ste se, vi ste zapravo u ime grupe građana predali državnom tužiteljstvu krivičnu prijavu protiv najviših državnih i funkcionera entiteta federacija BiH zbog ugrožavanja života i zdravlja stanovništva. Jučer ste saslušani. Onako ružno zvuči saslušano, ali eto, dali ste iskaz u tužilaštvu. Šta su vas pitali? Pa vidite, to je jedan normalni postupak. Ako neko podnese prijavu, logično je da se mora provjeriti koja je osoba koja je podnijela prijavu, jer na toj prijavi je moj potpis. Može biti da sam ga ja potpisao ili neko sasvim deseti koji nema veze sa Bakirom Nakašom. Tako da je to postupak u tužilaštvu koji provjerava navode iz prijave koja je navedena. I to je bio jedan razgovor sa tužilaštvom, sa tužiocem i istražiteljem kojim se potvrđivalo ono što je navedeno u krivičnoj prijavi. Samim tim data je legitimnost toj krivičnoj prijavi i ona je sad praktično postala aktivna u onom smislu jer je predstavljala mišljenje i osjećaj onih ljudi koji su stajali iza tih. Ja sam samo bio jedan koji je
potpisao. Iza mene je u prvom navratu bilo neki 25 građana Sarajeva, a kasnije je taj broj narastao negdje na oko 8000 u ovoj peticiji. I to je, ja mislim, jedan dovoljan broj koji govori o svjesnosti građana da postoji odgovornost onih koji su trebali da ranije misle po pitanju vakcinacije. Vidite li vi odlučnost državnog tužilaštva da ti funkcioneri, evo riječ je o predsjedavajućem vijeća ministara Zoranu Tegelti, ministrici civilnih poslova Ankici Gudeljević, premijeru federacije Fadilu Novaliću i ministru zdravstva federacije BiH Vjekoslavu Mandiću. Vidite li odlučnost da ova vaša krivična prijava rezultira podizanjem optužnica, sudskim procesom ili će i ovo biti zanemareno kao i mnoge druge krivične prijave? Pa prateći u posljednje vrijeme na desetine krivičnih prijava koje su podnešene i odnosa prema tim krivičnim prijavama, ja mislim da ova krivična prijava ima jedan razlog da je tužilaštvo vrlo brzo nakon podnošenja krivične prijave, mi smo 22. marta podnijeli krivičnu prijavu, dok ona dođe do te situacije da se rasporedi ko će biti određeni tužilac koji će preuzeti te poslove. Do jučerašnjeg dana mi smo praktično, znači za nekih desetak dana, došli u situaciju da je već saslušan podnosilac krivične prijave. Iz tog odnosa ja vidim da je odlučnost tužilaštva da ovaj proces započne na vrijeme i da utvrdi činjenično stanje da bi mogao donijeti konačnu odluku da li će ići u proces podizanja optužnice ili će jednostavno odbaciti krivičnu prijavu kao neargumentovanu, što ja sumnjam da će uraditi jer postoje jako puno elemenata i oni se iz dana u dan potvrđuju sa smrtima, recimo, liječnika, medicinskih sestara koji da su na vrijeme vakcinisani u januaru ili u februaru, danas bi bili sigurno živi. Za mnoge će biti kasno i ako budu optuženi i osuđeni ti najviši funkcioneri, mjesecima je ova zemlja, doktore, među 10 u svijetu po broju umrlih u odnosu na broj zaražen ukupno i u odnosu na broj stanovnika. Evo, prema današnjim najnovijim podacima i World Matter statistike koronavirusa i američkog John Hopkins univerziteta, peta je u svijetu Bosna i Hercegovina, 203 smrtna slučaja na 100.000 stanovnika. Sve su to nečiji očevi, majke, braća, sestra, djeca. Evo, djeca u posljednje vrijeme. Pa sigurno da je to porazno. Porazno je iz jednog prostog razloga što mi i pored toga što imamo uvjetno rečeno kvalitetan zdravstveni sistem sa dovoljnim brojem kadrova u sadašnjem trenutku, prostorom, opremom, u poređenju sa sistemom koji nam je bio 92. kada nismo imali dovoljno ljekara, medicinskih sestara, kada nismo imali električne energije, kada nismo mogli koristiti dijagnostiku, pa i u tom periodu mi smo uspijevali da spašavamo mnoge one koji su bili ranjeni i povrijeđeni, tako da je smrtnost bila sigurno daleko manja nego što danas imamo u ovoj situaciji. Ma da. Evo, samo u posljednja dva dana moram ovu crnu statistiku, nažalost, iznijeti. 178 umrlih. Prekjučer 99, jučer 79. Srbija, koja ima duplo više stanovnika od Bosne i Hercegovine, ima duplo manje umrlih. Prekjučer 40, jučer 42. Hrvatska, prekjučer 30, jučer 36. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini umrlo 7132 čovjeka, žene, osobe, ljudi. U Hrvatskoj 6149, Srbiji 5579. Zašto je ovolika smrtnost u Bosni? Pa definitivno to treba da odgovori struka. Struka je ta koja treba da donese konačni sud. Koji su razlozi za ovako visoku stopu smrtnosti? Evo, i vi ste stručnjak, infektolog. I ono što je mene razočarava jeste činjenica da u sadašnjem periodu gotovo se nije oglasila struka u tom pogledu da etički komiteti bilo kojih komora zdravstvenih ili ministarstava zdravstva, da oni koji su odgovorni za kvalitet i pružene usluge nisu razmatrali i donijeli određenu ocjenu
zbog čega smo mi na visokoj ljestvici po broju umrlih u čitavom svijetu. Šta vi mislite, zbog čega je to tako? Pa mislim da ima niz razloga koji su jednostavno jedni na druge se nadovezuju. Imamo jako puno hroničnih bolesnika koji su sa određenim opterećenjima bolesti koji kad dobiju korona, virusnu infekciju, podložniji su toj smrtnosti. Nažalost, danas i mladi umiru. Ono što je za pretpostaviti, i ovi mladi koji su umirali, definitivno su imali neko stanje koje nije bilo ranije dijagnosticirano, pa su imali određene predispozicije za težu kliničku sliku i eventualnu smrt. Neću isključiti i zakašnjelu hospitalizaciju, neću isključiti ni određeni nedostatak terapijskih mjera sa lijekovima koji su danas u svijetu priznati i registrirani, iako nisu etiološki lijekovi koji direktno liječe koronavirusnu infekciju, ali sprečavaju teže kliničke slike. U nekim slučajevima i nemamo, pa i ne možemo primijeniti. Možda i to je jedan od razloga. Možda je jedan od razloga i jedan protokol stavljanja bolesnika na asistiranu ventilaciju. Da li je jedan od razloga i kvalitet mašina koje mi koristimo? Zato kažem, mora struka da kaže svoje. Mi imamo određena stručna tijela, imamo određene institucije koje su morale za ovu godinu dana da zauzmu određene stavove i da to urade. Ima još jedno pitanje koje je danas sigurno vrlo, vrlo bitno, jeste to da u ovom periodu proteklom gotovo da nije bilo obdukcija koje bi potvrdile dijagnozu korona infekcije i na taj način rekli da je taj pacijent umro baš od koronavirusne infekcije. Da li pacijenti umiru sa koronom ili pacijenti umiru od korone, to struka nije odgovorila i ne može da odgovori jer nije primijenila mjere, a te mjere govore jedino na način kada uradite obdukciju, tada možete sa 100%-tnom sigurnošću tvrditi da li je uzrok smrti sama korona ili je nešto drugo. Zašto struka nije bila glasnija evo u ovoj godini, evo već koliko, više od godinu dana pandemije? Zašto političari ovdje vode glavnu riječ? Pa prvo, struka je bila iznenađena sa svim onim što se dešavalo oko pandemije i jednom preraspodjelom kadrova koji su trebali iz uvjeta jednostavnog života i rada i liječenja hroničnih obolenja, hirurških zahvata, preći u situaciju da liječite infektivne bolesti i da imate jedan osjećaj da ste u riziku da možete biti zaraženi. Samim tim i struka je bila iznenađena i vjerovatno je bila više opterećena kako organizovati izolatorije, kako organizovati liječenje, kako ne dozvoliti da se infekcija proširi unutar bolnice, kako spriječiti hospitalne infekcije i hospitalizam. Tako da su se sigurno bavili više tim problemima, a manje su bili aktivni u ovom dijelu. Druga stvar koja se desila jeste to da struku niko nije ni pozvao što se tiče ovih koji su bili glavno komandujući, a to su krizni štabovi. U kriznim štabovima su obično bili političari koji su imali određena rješenja za ove situacije. Ta rješenja su sigurno bila... Da su Bogu imali rješenje. Pa ta rješenja su bila u suštini rješenja koja su se provodila unutar cjelokupne međunarodne zajednice u Evropskoj uniji putem Svjetske zdravstvene organizacije. Nisu to bila neka posebna rješenja koja su vezana bila za Bosnu i Hercegovini. U tom dijelu je nedostajala struka da kaže šta treba uraditi, a da onda oni koji naređuju da slušaju struku. Ovdje je izgleda struka došla da sluša politiku, a politika je preuzela glavnu ulogu. Šta ti koji treba da naređuju, šta su propustili? Evo, osim što nisu vakcine nabavili na vrijeme, šta još nisu na vrijeme uradili? Pa nisu dosta toga uradili, a to je vezano sigurno za jednu kvalitetnu organizaciju i uvezivanje cjelokupnog zdravstvenog sistema. Mi imamo jedan, ja ga uvijek nazivam, možda se neko ljuti na mene, ali ja kažem frankenštajnski zdravstveni sistem unutar Bosne i Hercegovine koji se sastoji iz komadića koji su pridodati jedan drugom. Međutim, ti šavovi uopšte nisu jaki. Pa čak evo imate u Sarajevu
takvu situaciju da dvije velike institucije, dvije velike bolnice nisu uvezane tim šavovima na način da djeluju kao jedinstvena cjelina. Ne da nisu uvezane, to mnogi kažu da čak ratuju. Pa ja neću da kažem da ratuju, ja prepuštam to onim koji to doživljavaju. A sad možete misliti kakav je odnos između entiteta, između kantona, između pojedinih gradova, gdje vi jednostavno su se ljudi zatvorili u zdravstvenim sistemima unutar svoje zajednice i doveli do toga da vi imate situaciju da vi nemate međusobne komunikacije. Nažalost, mi nemamo komunikaciju u regiji. Mi smo propustili priliku da mi imamo, čak je neophodno bilo imati jedinstveni krizni štab za regiju Balkana. I to bi bila koordinaciona uloga tog kriznog štaba koji bi mogao da vodi tu politiku. Mi na nivou države Bosne i Hercegovine nismo imali krizni štab. Mi smo imali krizne štabove na nivou entiteta, mi smo imali krizne štabove na nivou kantona. Nedostaje vođstvo sa državnog nivoa. Je to namjerno urađeno? Pa, mnogi su zanemarili da država zapravo ima strateški plan za borbu protiv pandemije donesen još prije 12 godina. Jeste. Usvojen 2009. godine i u njemu definitivno utvrđeno sve po spisku, po prioritetima, kako će se djelovati, kako će se raditi. U jednom momentu bila je ideja da se taj sistem uspostavi, da krizni štab, odnosno koordinaciono tijelo na nivou države, bude formirano. Predsjednik tog, odnosno voditelj tog kriznog štaba je bio tadašnji ministar sigurnosti gospodin Radončić. Nažalost, njegovim odlaskom taj krizni štab se potpuno ugasio i nikom nije bilo u interesu da ga aktivira i vi ste izgubili mogućnost da koordinirate aktivnost na nivou države, a ono što je još nedostatno bilo u tom planu je trebalo da se formira ekspertni tim na nivou države. Mm-hmm. Ekspertni tim je trebalo da bude taj koji će voditi politiku djelovanja kriznih štabova. Također je trebalo da bude formiran komunikacioni tim koji će odlučivati o procesima komunikacije i informacija koje će se širiti među stanovništvom putem medija i koje će pomoći rješavanju ove situacije. Nažalost, ovdje smo mi svi bili prepušteni sami sebi i onda imate različite informacije koje dolaze iz zdravstvenih institucija, iz ministarstava zdravstva, iz vlada, iz kriznih štabova i pravite jedno... Je li to namjerno urađeno da se pokaže zapravo u doba pandemije da ova zemlja ne može funkcionirati? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste jer je to jednostavno mehanizam da se dokaže da, iako su svima puna usta Daytona i mogućnosti da se daytonskim rješenjem može sve rješavati, ipak na svim nivoima vi imate opstrukciju i ne možemo mi reći sad da je jedna od stranaka koja je u koaliciji na državnom nivou odgovorna. Odgovorne su sve koje su u vijeću ministara za nedjelovanje. Odgovorni su svi koji su u entitetskim vladama i distriktu Brčkom za nedjelovanje i nepritiskivanje države da djeluje onako kako je to propisano i što je ustavna obaveza. Ustavna obaveza je države da zaštiti zdravlje stanovništva. Jer ako država neće zaštiti zdravlje, vi imate sad odgovor, kaže, nije zdravstvo na državnom nivou. Pa je li u Ustavu zdravlje prioritetno? Ako je u Ustavu zdravlje prioritet, pravo na život i na zdravlje, čija je to obaveza? Je li to obaveza lokalne zajednice, mjesne zajednice? Ako je mjesne zajednice, onda u redu. Meni se čini da su danas mjesne zajednice bile puno aktivnije nego država. I prebacuju odgovornost jedni sa sebe na druge, ovi drugi na treće. Evo jučer su se građani podigli, traže ili vakcine ili ostavke do kraja aprila. Malo su se kao i ovi iz vlasti prodrmali, barem tako, jeli, šalju informacije u javnost da su intenzivno ušli u komunikacije za nabavku vakcina. Šta će se prije desiti? Vakcine ili ostavke ili nijedno ni drugo? Pa ja mislim da prvenstveno vakcine će još potrajati dok dođu. A samim tim mislim da će i potrajati njihova želja da podnesu ostavke. Mislim da federalna vlada odavno je trebala da bude zamijenjena jer ovo je vlada u tehničkom mandatu. Državni nivo, eto, počeo je nakon izbora, međutim, njegovo djelovanje je u odnosu na pandemiju toliko indiferentno. Da je to poražavajuće i da je to sramota
da su se tako ponijeli svi oni koji su u vijeću ministara. Hoće li biti još krivične prijave? Evo, vi ste sada prijavili 4 funkcionera, 2 državna, 2 entitetska. Hoće li biti još? Evo, advokati govore da će građani moći tužiti direktno funkcionere za smrt svojih najbližih, ali i za činjenicu da su morali kupovati lijekove svoje najmilije, iako plaćaju, jeli, zdravstveno osiguranje ili su ga plaćali, pa sad su u penziji. Pa sigurno da će biti. Ja mislim da i ova krivična prijava, ako bude pokrenut sudski postupak, će sigurno rezultirati time da će se još mnogi naći u ovom lancu nedjelovanja koji su odgovorni za sve ono što se dešavalo, a također i za ovo što će građani, ja mislim da građani neće biti pasivni, pogotovo nakon ovih osjećaja da su oni koji su trebali da djeluju nisu djelovali, oni koji su trebali da osiguraju materijalna sredstva nisu osigurali materijalna sredstva i ja mislim da će biti jako puno direktnih tužbi koje će biti vezane za smrt, teška zdravstvena stanja i to može donijeti jedno veliko opterećenje i budžetu i svemu onome što u budućnosti u Bosni i Hercegovini ćemo morati. Protiv institucija ili konkretnih institucija i funkcionera. Znate, vi možete u zdravstvu, vi obično imate takve odnose da vi tužite instituciju, a onda institucija dokazuje ko je odgovoran, jer institucija je ta koja je odgovorna da vam osigura zdravstvenu zaštitu i ona odgovorna je da osigura timove. Rijetke su tužbe koje su imenom i prezimenom na ime doktora ili na ime sestre ili na ime nekog pojedinca kojeg se optužuje da je on odgovoran. Obično se ide na tužbe koje su vezane za zdravstvene institucije, tako da će i ovdje ići optužbe na Ministarstva zdravstva, ići će optužbe na one koji su bili odgovorni da osiguraju zdravstvene fondove i nisu to uradili. To će biti metod kojim će se dalje sigurno to rješavati. Da su vakcine došle na vrijeme, dosta života bi bilo spašeno. Evo, u Bosnu i Hercegovini do sada ušlo 180.000 vakcina preko COVAX mehanizma, donacija ili entitetskih nabavki. Ovo entitetski, mislim, u Republici Srpskoj, pošto federacija ih nije nabavila. Još trebaju stići neke stotinjak hiljada iz Malezije od drugih donatora. Od COVAX-a do kraja aprila još 80.000, do kraja juna 100.000, preko EU mehanizma 100.000 i sve to skupa će biti dovoljno za imunizaciju, vakcinaciju. Ja znam da vi ne volite taj termin vakcinacija, ali eto, ono da kažem nešto što je bliže ljudima, za vakcinaciju 10% stanovništva. Svi stručnjaci kažu da je neophodno da bi se postigao kolektivni imunitet imunizirati između 55% i čak 85% stanovništva, zavisi kako ko od eksperata kaže. Pa kad ćemo dobaciti do tog broja? Evo, kažu stručnjaci također da je oko 30% stanovništva u Bosni i Hercegovini do sada prebolovalo koronu i da ima antitijela. Pa vidite, to su sve neke pretpostavke koje će se ispostaviti možda kasnije da su tačne ili nisu tačne. Ali ovo što ste naveli da nakon svih ovih dolazaka tih planiranih vakcina da ćemo imati toliko mali procenat vakcinisanih govori o nesvijesti odgovornih na početku da su oni računali da im je dovoljno što su potpisali ugovor sa COVAX-om. I da je to dovoljno rješenje, onda su mirno legli i spavali cijeli zimski san od oktobra mjeseca pa sve do današnjih dana kada se odjednom federalna vlada probudila kao iz nekog zimskog sna. Nažalost, ono što je porazno, državna vlast se nije probudila. Iako je podignuta krivična prijava protiv njih, vi vidite i danas da oni negiraju da je to njihova obaveza. Oni izgleda da negiraju da im je uopšte obaveza da zaštite stanovništvo Bosne i Hercegovine, kao da im je obaveza zaštite samog sebe. Iz tog razloga mislim da je propušteno sigurno prilika da se spasi veliki broj života, da se zdravstveni sistem rastereti, da ne bude ovoliko opterećen koliko je danas opterećen, a mi evo sad bez tih pretpostavki šta nam znači vakcinacija, imamo primjere Izraela koji je sa procentom koji je prešao 60%
praktično omogućio da ljudi normalno žive. Imate isto tako dobar primjer u Republici Srbiji koja je preko nekoliko stotina hiljada, da ne kažem skoro 2 miliona građana vakcinisala, pa opet dnevno ima 5000 novozaraženih. Što znači da se mora intenzivirati ta imunizacija. Kada će se intenzivirati imunizacija u Bosni i Hercegovini, to je potpuno neizvjesno i to zahvaljujući odgovornim ovim koji su navedena ove 4 osobe, a sigurno te 4 osobe trebaju da povuku i ostale koji su bili vrlo pasivni, čak se smješkali i govorili bit će to sve lijepo, mi smo potpisali ugovor, mi očekujemo da to bude onako kako smo se dogovorili. Jesu li oni zapravo odlučili da ništa ne urade? Pa evo, nekoliko dužnosnika je reklo zapravo da neće da uđu u direktne nabavke vakcina, bojeći se sudskih procesa, koje, kao u slučaju nabavke ovih spornih respiratora iz Kine. Pa zamislite da smo mi tako od 1992. godine rekli da nećemo u patikama otići u armiju BH i stat u rov i da nećemo sa starinskim puškama stat u odbranu Bosne i Hercegovine gdje bismo završili. Znači, ovaj odnos sadašnje vlasti, sadašnjih političara je direktno inkriminisan i sigurno ova prijava će rezultirati sudskim procesom i sigurno će na kraju rezultirati i presudom koja će biti takva da će oni snositi odgovornost za svoje nedjelovanje. Vidjet ćemo. Idemo na pauzu. Vidimo se za nekoliko minuta. Evo nas nazad u presingu, dr. Bakir Nakaš, ljekar, specijalista, infektolog u penziji, ali to ne treba naglašavati jer je aktivniji od omladine. Vjerujete li vi najavi federalne vlade da će, evo kažu, u narednih 10 dana nabaviti 2 puta po 250.000 vakcina, nakon što su prethodno rekli pa slagali da će nabaviti 500.000 ruskih vakcina? Vjerovat ću kad i nabave. Znači, dok i ne nabave, dok i ne vidimo na aerodromu, ja im ne vjerujem. Je li federacija pogriješila što je dugo insistirala na kao zapadnim vakcinama, a ruske i kineske su bile na izvolite? Pa definitivno mene kada neko pita koje vakcine preporučujem i koje vakcine preferiram, ja obično kažem da preferiram onu koja je raspoloživa. Što znači da se sigurno trebalo voditi računa o raspoloživim vakcinama koje su u datom trenutku, koje je u datom trenutku moguće nabaviti. Ono što su možda imali kao određeno opterećenje ili razmišljanje, ako nije vakcina priznata od strane Svjetske zdravstvene organizacije, da takvu vakcinu ne treba nabavljati. Međutim, koliko ja znam, sve ove vakcine su imale certifikat pod navodnicima da ih priznaje Svjetska zdravstvena organizacija i kao takve su mogle biti nabavljene i ponuđene stanovnicima. Što znači da se nije trebalo voditi računa o tome da li je to istočna ili zapadna, da li je to moderna nanotehnologija ili je to klasična tehnologija umrtvljenog virusa. Definitivno je bitno da ona pokrene proizvodnju antitijela i da stvara imunitet. Tek kad se takva jedna vakcina aplicira, onda možemo biti sigurni da će stanovništvo imati adekvatnu odgovor. Jeste se vi vakcinisali? Nisam. Nisu vas pozvali? Pa nisam, ja još čekam. Evo, ja sam pokušao da se prijavim u ovu elektronsku, digitalnu ovu poziv preko zavoda. Međutim, 5-6 puta sam se prijavio i nijednom nisam dobio SMS poruku, tako da nisam mogao da potvrdim i da me prihvate i nisam siguran da li sam praktično prijavljen ili nisam. Očekujem da će... Vjerovatno ima nade. Kad dođe masovna vakcinacija, ja mislim, iako sam u prioritetu kao zdravstveni radnik, kao osoba koja ima više od 70 godina, kao osoba koja ima najmanje 5-6 dijagnoza opterećenja, međutim, ja imam jedan svoj stil života gdje nastojim da sebe zaštitim i ne dođem u priliku da mi je neophodna
imunizacija ili određena nema terapija. Nema za vas, ali ima za političare. Ako ne ovdje, onda odu tajno da se vakcinišu u Srbiji, Hrvatskoj, sakriju se. Ste vi razmišljali da idete u Srbiju da se vakciniš? Pa nisam. Poziv je bio, ja imam poziv i prije ovoga što se desilo da se u Beograd išlo. Mene su prijatelji zvali u Sanđak, zvali su me prijatelji isto tako u Beograd. Nisam imao tu želju. Jednostavno smatram da ako ne može stanovništvo Bosne i Hercegovine da jednostavno dobije tu vakcinu i da im je na raspolaganju, zašto bi bio ja taj koji bi dobio tu vakcinu i zašto bi bio ja taj koji bi trebao biti u prioritetu u odnosu na druge ljude. Hiljade ljudi su iz Bosne i Hercegovine išli u Srbiju da se vakcinišu, a niko od političara koji nisu nabavili vakcine u Bosni i Hercegovini se nije ni zahvalio Vučiću i ostalim u Srbiji. Pa definitivno su i oni imali umiješane prste u tome. Ako svojim nedjelovanjem dovedu stanovništvo Bosne i Hercegovine u situaciju da nema raspoloživih vakcina na vratima, onda kada dobije poziv iz susjedne zemlje, oni će rado otići. Mislim da su i oni doprinijeli tome da sad Srbija ispadne jedan dobrotvor u odnosu na sve druge zemlje. Da su oni nabavili stotine hiljada vakcina kao što je nabavila Srbija, ne bi bilo potrebe da ljudi putuju u Srbiju i da se izlažu eventualnom novom virusnom zaražavanju i pojavi novih slučajeva oboljenja. Zašto ne bi Bosna i Hercegovina proizvodila vakcine kao što evo Srbija najavljuje da će raditi? Koliko sam ja pohvatao informacije, jedan član kriznog štaba na federalnom nivou je rekao da Bosna i Hercegovina posjeduje tehnološke i kadrovske kapacitete koji bi bili dostatni da proizvodimo vakcinu. Ja bi bio presretan da možemo imati tu vakcinu, međutim, ja imam jednu tugu koja mi je tako jednostavno u meni stoji, da Bosna i Hercegovina još nije uspjela da proizvodi infuzione otopine. A infuzione otopine su obična voda, so i neke druge komponente koje se trebaju proizvoditi na jedan vrlo jednostavan način. Za razliku od Bosne i Hercegovine koja ne proizvodi te infuzione otopine već 20 i nekoliko godina, u mojoj bolnici 1992. do 1996. godine mi smo proizveli 100.000 boca infuzioni otopina i spasili puno života. A danas ne može? Danas treba neko da naredi. Tada nije trebala naredba. Pazite, nama nije trebala naredba 1992. Mi nismo imali, ja se ne sjećam da je bilo puno naredbi. Nije bilo kriznih štabova koji su naređivali. Mi smo radili po savjesti. Mnogi neće da se vakcinišu, doktore. Evo, različita su istraživanja od toga da 2/3 želi, da 2/3 ne želi. Je li vrijeme da se ova antivakserska propaganda i djelovanje zapravo proglase krivičnim djelom? Je li to krivično djelo ugrožavanja zdravlja ljudi? Pa između ostaloga ima i tu elemenata. Međutim, ovdje ja opet imam jednu drugu zamjerku javnozdravstvenim radnicima u Bosni i Hercegovini, a to je da su vrlo pasivni u promociji vakcinacije. Jer ako nemamo vakcine, imamo makar priču o vakcinama, imamo makar priču o kvalitetu i potrebi imunizacije, imamo priču koja bi trebala biti plasirana građanstvu da shvate da je to jedino rješenje za borbu protiv pandemije. Nažalost, pasivnim odnosom prema građanima kojima ne pružamo adekvatne informacije o benefitu vakcinacije, mi dovodimo građane u situaciju da i antivakseri sada jednostavno osvajaju i svojim informacijama koje plasiraju dovode do toga da će se pojaviti manji broj ljudi koji će se vakcinisati. To se desilo i u Srbiji. Vi vidite u Srbiji da je nabavljeno jako puno vakcina, ali se nije radilo na promociji. Nedostatna promocija rezultirala je time da je veliki broj građana u Srbiji odbio vakcinu. Ja se bojim da smo i mi propustili jedno vrijeme koje je trebalo da bude, a to je sigurno vrijeme od januara pa sve do danas, da i putem medija i putem pisani, elektronski i drugih materijala da se ljudima svakodnevno servira informacija o potrebi imunizacije i na taj način da osiguramo da će svi ljudi
koji su u Bosni i Hercegovini, kad dođu vakcine, pristati da budu vakcinisani. Hoće li u jednom momentu imunizacija postati obavezna? Pa mislim da neće biti obavezna u onom obliku u kojem su recimo obavezne vakcinacije kod djece od tuberkuloze, od određenih bolesti koje su već u tom kalendaru navedene. Grip, odnosno koronavirusna infekcija, nije karantinska bolest. Vi možete naložiti imunizaciju za karantinske bolesti. To vam je bila variola vera. Variola vera je definitivno karantinska bolest i vi ste u tom momentu kada je vladala epidemija u bivšoj Jugoslaviji naredili da se treba imunizirati cjelokupno stanovništvo. Možete zamisliti da je imunizirano 18 miliona građana Jugoslavije za nepunih mjesec dana. I sad kada to poredite sa sadašnjom situacijom... Preko 90%, jel? To je apsolutno nešto. To je i vakcinisani i oni koji su bili vakcinisani i oni su revakcinisani. Jer je to bio samo jedini mehanizam da vi zaustavite tu epidemiju. I mi smo je zaustavili na broju koji nije prešao 200. Da je situacija slična sadašnjoj, da je ova aktuelna vlast bila u Jugoslaviji, ja mislim da bi se ta epidemija variole vere u Jugoslaviji toliko raširila da bismo mi bili zatvoreni u izolatoriji, da bi bila čitava Jugoslavija karantin. Međutim, mi smo imali tad jednu politiku javno-zdravstvenu, imali smo takvu vlast i rukovodstvo koje je jednostavno brinulo o stanovništvu, osiguralo vakcine i zdravstveni radnici su za taj mjesec dana imunizirali 18 miliona građana. Da. U posljednje vrijeme poseban problem su mutacije virusa. Koji trenutno soj dominira u Bosni? Ja puno čujemo o britanskom soju. Kakve su vaše informacije? Pa teško da mi možemo reći koji dominira, jer mi ne radimo analizu i mi ne radimo određene pretrage koje bi nam omogućile da na određenom broju uzoraka kontrolišemo koji nam je soj prisutan. Trenutno mi imamo nekoliko sojeva koji su i ranije bili u Bosni i Hercegovini. Oni su tu i oni će cirkulirati u zavisnosti od toga koliko će stanovništvo biti u prilici da ne poštuje ili poštuje mjere koje mi propisujemo. Ili da ulazi, izlazi i granice Bosne i granice i sve. Godinu dana širom otvore. Apsolutno. To je jedan od propusta koji je pitanje državnog nivoa. Eto, tu se vidi opet taj državni nivo. Ne možemo mi reći da će mjesna zajednica donijeti odluku da treba PCR kad ulazite u Bosnu i Hercegovinu. To treba da donese. Još malo treba pa i da mjesne zajednice odluče. Pa, meni se čini da će oni prenijeti da to mjesna zajednica odlučuje. Koliko dugo se mogu razvijati, doktore, mutacije virusa? I može li se desiti da mutirani virus zapravo u jednom momentu nadjača vakcine? Pa imate primjer sezonske gripe, imate primjer ranijih pandemija koje su bile SARS-a, imate primjer H1N1 gripe koja definitivno svake godine se pojavljuje novi soj. I vi svake godine imate u programu vakcina te nove sojeve koji se pretpostavljaju da će biti ugrađene, što znači da i ovaj virus će sigurno proizvoditi svoje nove sojeve, mutirat će. Da li će doći do toga da će biti nadjačana kompletna situacija da imunitet postignut ovom vakcinom neće biti dostatan da može da prevenira bolest sa novim sojem, to ostavljamo stručnjacima da oni prate i na osnovu toga da kad otkriju novi mutirani soj koji je takav da ne može biti zaštićen sadašnjom vakcinom, da proizvedu novu vakcinu, jer mi ćemo se definitivno morati permanentno revakcinisati. Mi ćemo morati imati periode... Raznim vakcinama, ne samo jednom. Ovo, recimo konkretno vezano za korona infekciju. Da li će se pojaviti novi virus? Ja ne znam. Da li će se pojaviti neka nova karantinska bolest? I to ne znam. Mi smo jedno vrijeme zaboravili, ja kad sam specijalizirao zarazne bolesti, tad to nije bilo popularno. To je bilo 74. do 79. godine. Tad je bilo popularnije biti hirurg, internista, plastičar,
otorinac ili tome slično. Niko nije ni govorio da će biti infekcije. Ja sam u prilici bio da ja završim specijalizaciju da ne vidim difteriju, jer je bila redovna vakcinacija i ta bolest je iskorijenjena. Ja sam bio u prilici da niz bolesti ne liječim jer ih nije bilo. Međutim, ljudi su prestali da misle o problemima koji se mogu pojaviti vezane za zarazne bolesti. Prestali su da misle o problemima koji mogu da se jave u vezi sa imunološkim statusom organizama i odgovorom na određene viruse, zloupotrebom antibiotika koje su proizveli takve superbakterije koje mogu da ubiju čovjeka u roku od nekoliko sati sa septičnim šokom. Znači, prestali smo da mislimo o nekim problemima koji se mogu pojaviti i ovo nam je sad došlo kao jedna posljedica tog pasivnog mišljenja. Prvo nam je bilo, mi smo imali opomenu SARS-a, imali smo opomenu MERS-a. To su bile opomene koje su rekle pripremite se. Pa se evo mi pripremili 2009. donijeli plan za prevenciju i kontrolu pandemijske gripe, pa onda 2019. taj plan i 20. stavili u ladicu, zaključali ladicu dva puta da ga niko ne izvadi, a onda rekli entitetima pravite svoje planove. Zato neko mora odgovarati. Sigurno. Pandemija je ogolila mnogo toga u zdravstvenom sistemu, pa i činjenicu da nemamo dovoljno stručnjaka. Nemamo dovoljno stručnih ljudi, doktore. Pa mi smo imali jedan odliv 1992. godine kada je veliki broj liječnika i zdravstvenih profesionalaca napustio Bosnu i Hercegovini i otišao širom svijeta. Tako da smo izgubili jednu generaciju. Mi smo sad opet u prilici da smo stvorili novu generaciju, pa smo ih onda doveli u situaciju da napuštaju Bosnu i Hercegovini. Vi znate koliko je liječnika otišlo iz Sarajeva u zadnjih 7-8 godina. Vi znate koliko je sestara otišlo iz Sarajeva. Sve je to jedan odliv koji se sada se to odražava na kapacitete koji su nam na raspolaganju. Nažalost, vidite, iako je situacija takva, ja još nisam čuo da se iko od onih koji su otišli iz Bosne i Hercegovine dobrovoljno javio da dođe u Bosnu i Hercegovinu da pomogne Bosni i Hercegovini i pomogne zdravstvenom sistemu Bosne i Hercegovine da riješi ove probleme. Većinom se javljaju online. Online je nešto što ja ne smijem da kažem, šta se ne može sve onlineom. Onlineom se može pričati, ali se puno toga ne može riješiti. Da. Stručnjaci, evo, anesteziolozi ovih dana, jedni kažu ovako, drugi onako u vezi sa ovim spornim respiratorima, takozvanim malina respiratorima iz Kine. Pratili ste sve ovih dana, jesu li upotrebi, nisu li upotrebi, jesu li povučeni, nisu li povučeni, da li su ljekari tjerani da ih koriste, ima li pisama ili nema pisama i tako dalje. Kako ste vi ovo sve doživjeli sada, evo, sve ovo što se zbiva proteklih dana u Bosni i Hercegovini, izjave ljekara, da nisu tjerani da koriste takozvane malina respiratore, preko onih koji su izjavili da su odbili da ih koriste? Definitivno sam razočaran jer nisam još čuo da su strukovna udruženja reagovala. Mi imamo strukovna udruženja svih specijalizacija. Mi imamo strukovno udruženje anesteziologa. Aha. Mi imamo strukovno udruženje infektologa. Mi imamo strukovno udruženje intenzivista, internista. Mislim da je porazno da do danas ta strukovna udruženja nisu stala iza svojih odluka i zaključili kako se treba raditi. Iz tog razloga su sadašnje situacije da imate unutar struke različita mišljenja, različite priče, različite konstatacije, različite izjave, pa jedni druge optužuju, jedni drugima pridodaju ili oduzimaju. Mislim da tu treba da se više uveže struka, a manje da se vodi računa o politici i manje da se vodi računa o pripadnosti određenom zdravstvenom sistemu kantona u zdravstvene ustanove, nego ono što kaže struka. A šta vi kažete? Pa mislim da... Evo konkretno o tim respiratorima iz Kine. Ima jedna stvar koja je u medicini, a pogotovo u anesteziologiji,
gotovo identična sa vazduhoplovstvom. Vi znate da pilot kada dođe ujutru na posao i kada treba da krene da vozi avion, on jednostavno može da kaže kontrololu da ja danas ne osjećam se sposobnim da vozim avion ili danas mislim da avion nije u tehničkom smislu ispravan i ja neću da vozim. Mislim da su oni koji su odgovorni, a to su anesteziolozi, trebali da zauzmu određene stavove i ako su stava da respiratori nisu kvalitetni, onda nećete voziti respiratore. Ako su stava da su kvalitetni, onda ćete ih voziti, ali ćete onda imati određene posljedice koje će proisteći iz toga. Dakle, da li vi tvrdite da ima odgovornosti i ljekara konkretni, a ne samo šefova. Ja mislim, nije to odgovornost ono da je krivična odgovornost ili neka, nego je to jednostavno stručna odgovornost gdje su trebali da se uvežu i da stanu u zaštitu svoje struke. To je ta odgovornost. I da kažu valjaju ili ne valjaju ti respiratori. I gotovo, i nema tu puno priče. Spašavaju li živote ili ubijaju ljude? Apsolutno. Da. Evo još nekoliko minuta do kraja emisije. Ne mogu, a da vas ne pitam oko nekih drugih stvari koje su vam jako bliske. Evo da podsjetim publiku da ste vi godinama bili predsjednik Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata. Imamo mnoge borce protiv antifašizma zapravo u ovoj zemlji. Kad ćemo pobijediti? Evo, smrt fašizmu, sloboda narodu, kad ćemo reći smrt koroni, sloboda narodu? Pa ja mislim da smo daleko još od toga iz jednog prostog razloga, jer čitav svijet je u situaciji da ne može da se izbori sa koronom dok ne prođe određeno vrijeme. Ja ću opet se vratiti na jednu priču tadašnjeg člana predsjedništva Stjepana Kljujića, koji je negdje 1992. godine izjavio, koji je imao televizor i struje, da vidi da će rat trajati 4 godine. Svi smo ga tada optužili da bulazni, da nema pojma, a rat je trajao 4 godine. Ova korona će trajati sigurno puno duže nego što smo mi pretpostavili. Ovaj nas je virus prevario, i mene je prevario. Ja sam prije godinu dana govorio da će na ljeto biti tako, pa će biti lakše, pa će biti bolje, pa eto na jesen nećemo, pa ćemo putovati. Međutim, podobro sam se ja prevario, pa vjerujem da su se prevarili i drugi. I mislim da ćemo imati mi još puno, puno dana i mjeseci da se borimo s ovim virusom. Na koji način, kako ćemo ove mjere umanjiti, reducirati, sve zavisi od toga kako ćemo biti spremni da preduzmemo adekvatne mjere, a sadašnje najadekvatnije su mjere vakcinacije. Vakcinacija kao rješenje. Apsolutno. Da se vratim ovom fašizmu, antifašizmu, jesmo li mi pobijedili fašizam ovdje? Pa nismo. Mi smo u situaciji da je vojnički jednim dijelom fašizam poražen 1945. godine, međutim, također smo vrlo svjesni da su se tad pojedini fašisti preobukli i prešli u one neke crvene sa petokrakama i nakon izvjesnog vremena kada su osjetili priliku, ponovo se vratili onom svom izvornom fašizmu, da li u četništvu, da li u ustaštvu ili onom u Hanđar diviziji. Znači, taj fašizam nije mirovao, on je definitivno stvarao tlo za ovakvu situaciju koja je sada u regionu. Jer dozvolit ćete mi da one priče o Jugoslaviji i kapacitetima koje je imala tamo prije 90. godina i mogućnostima za ulazak u Evropsku uniju su bile sigurno daleko bolje od Čehoslovačke, od Poljske, da ne govorimo od Bugarske ili Rumunije. Međutim, ovi koji su riješili da Jugoslaviju rastoče, oni su uspjeli u tome i doveli su nas da kao sitne državice vrlo teško možemo da se približimo Evropskoj uniji onako kako smo mogli kao jedinstvena Jugoslavija. Evo za kraj, vama kao ono što kažu Sarajli sa dna kace, vjerovatno je isto teško palo odustajanje Bogića Bogićevića, odustajanje zapravo kandidature za gradonačelnika Sarajeva. Evo sada imamo novo ime, Benjaminu Karić. Kako ste sve to doživjeli? Pa doživio sam kao moj lični poraz, da ne kažem. Jednostavno,
Mada sam znao sam da će se to desiti jer imao sam iskustvo prije 4 godine kada se birao ovaj gradonačelnik koji je još danas, ja ne znam je li sutra će biti sutra treba zamijenjeno. Biti izabran, tako da sam ja predosjetio da će to biti jer svjestan sam koliko politika može da promijeni ono što u jednom momentu svi priželjkujemo, a politika to ne može da nam dozvoli. Dozvolit ćeš mi i na kraju još jednu konstataciju, a to je da čestitam svim građanima Svjetski dan zdravlja, to je danas 7. april, i da podsjetim da je tema Svjetskog dana zdravlja nejednakost u zdravstvu i u zdravstvenoj zaštiti. Znači, nismo mi jedini koji smo baš tako nejednaki što se tiče zdravstvene zaštite, pa imamo ljude koji moraju odvajati od usta i od drugih primanja da bi kupili lijek koji bi se morao distribuirati besplatno, nego je to sigurno prisutno i u svijetu. I ova godina koja nam ide do idućeg dana, Svjetskog dana zdravlja, nas tjera da razmišljamo o toj nejednakosti i pokušamo da je vratimo u one okvire u kojima će svako imati pravo na zdravlje onako kako to Ustav propisuje. Da se ukine diskriminacija građana po raznim osnovama, pa eto i u tom smislu. Absolutno. Hvala vam puno, doktore. Hvala vam. Hvala poštovani gledatelji, bio je Pressing. Doviđenja.